Osim zeničkih i prijedorskih izviđača, u projektu će ove godine učestvovati Udruženja građana Roma, Romano Centro Zenica, Udruženja Ukrajinaca Kozak Prijedor, Udruženja Slovenaca iz Sarajeva, Jevrejske zajednice u Zenici i izviđačkih odreda iz susjednih zemalja. Aktivnosti u ovom projektu obuhvataju zimski kamp na Kozari i ljetni kamp na Boračkom jezeru, kao i po jedan porodični dan u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, a odvijanje aktivnosti je planirano od oktobra ove do septembra iduće godine. Naša poruka i ovoga projekta je u stvari zbližavanje mladih, učenje nekim novim veštinama, svakodnevnom životu, druženje s prirodom, očuvanje životne sredine, ekologija i sve ono ostalo što, hajde da kažem, nudi jednu zdravu mladu ličnost koja, kad prođe kroz izviđačku organizaciju u jednom pravom smislu, je sigurno koristan član društva. Dakle, još barem mi iz naših redova ili nekakvi bliže ove istorije pa i dalje ne poznajemo ni jednog izviđača koji nije bio koristan svom društvu, a koji je prošao sve te faze koje treba da prođe. Osim međuentitetske razmjene mladih, izviđači će kroz ovaj projekat iskustva prenositi na nacionalne manjine, promovisati ravnopravnost među polovima, volonterizam i timski rad, te uključiti roditelje u aktivnosti djece i mladih. U ovom projektu ja ću biti uključena, nadam se, u zimovanje na Kozari, ljetovanje na Boračkom jezeru i ove jednodnevne aktivnosti kao što su porodični dani u Prijedoru i u Zenici, sa svojim roditeljima naravno. Najviše mi se sviđa u ovim projektima dosadašnjim i ovom sadašnjim, to je trenutnom koji će se realizovati, to što se ja družim sa svojim drugarima iz Zenice, Prijepolja, Srbije, znači Hrvatske, bez problema i gdje smo svi jednaki. Znači, druženje te djece iz raznih gradova, iz raznih etničkih grupa i manjina, mislim da će povećati nivo tolerancije i, da kažem, tog mira, jer cijeli taj VOSP u svijetu izviđači se bave tim širenjem mira i poruke mira. I plus taj family day, ja mislim da je to jako dobra stvar, jer danas roditelji jako malo vremena provode sa svojom djecom, a pogotovo u prirodi, i zato smatram da je to jako dobra stvar da i te roditelje upoznamo šta njihova djeca rade kad odu na kamp sa nama. Izviđače odreda dr. Mladen Stojanović su u Tešnju proteklog vikenda učestvovali u takmičenju mladih izviđača u izviđačkim disciplinama, gdje su u konkurenciji od 38 ekipa iz Bosne i Hercegovine i Srbije zauzeli prvo mjesto.